Dobroveče još jednom. Poslije 21. marta stigao je 22. mart za građane, uglavnom sve isto. Vratili smo se u svakodnevnicu, stare zahtjeve, realne okolnosti i prijetnje na koje smo navikli, o otvaranju pregovora s Evropskom unijom, ali i drugim temama. Večeras razgovaramo s našim gostima. U studiju je gospodin Adil Kulenović, predsjednik Kruga 99 i profesor dr. Zlatko Hadžidedić, stručnjak za međunarodne odnose. Gospodo, dobro vam veče i dobrodošli. Dobro veče. Evo, dobili smo to famozno zeleno svjetlo. Čini se da smo korak bliže ka Evropskoj uniji. Šta to znači uz uvjet da ćemo konkretan datum dobiti kada ispunimo sve one zahtjeve koje imamo od Evropske komisije iz 2022. godine, svih onih 14 prioriteta? Pa ovo je kakofoni silnih pohvala o tome kako je juče napravljen historijski pomak za Bosnu i Hercegovinu. Vjerovatno je teško racionalno i odmjereno razgovarati sa punim kapacitetom znanja, iskustva i predviđanja onoga što će se dešavati u budućnosti. Dakle, nakon 21. došao je do 22. i sada je trenutak kada moramo stvari posložiti na pravo mjesto i vidjeti racionalno i realno ono što ovaj datum je označio. Neosporno da on predstavlja u svakom slučaju bolje da smo dobili status pregovarača nego da nismo, ali istovremeno čini se da i u političkoj pogotovo, ali i u javnosti uopšte, nisu svjesni da tek stoje oni teški zadaci koje će trebati ispuniti. U svakom slučaju, većina aktera koji su donosili ovu odluku uglavnom su isticali da je Bosna i Hercegovina dobila ovaj pregovarački status zahvaljujući prije svega geopolitičkim okolnostima, dakle ne ni u kom slučaju zbog napretka koji je realno učinila Bosna i Hercegovina, nego zbog geopolitičkih okolnosti, a to kada prevedemo na praktičan jezik, Evropa je dakle dala status pregovorača Bosne i Hercegovine iz vlastih razloga, iz razloga svojih interesa kojima možemo kasnije razgovarati, a ne iz stvarnih ili dubinskih interesa Bosne i Hercegovine. Jer da je tako, onda bi u tom slučaju, u svakom slučaju, bilo potpuno jasno da je morao biti naznačen i trasiran put ka jednoj normalnoj, demokratskoj, suverenoj i stabilnoj državi Bosne i Hercegovine koja očito u sadašnjem kapacitetu to ne može biti. Tim prije što evo, vidimo da neki od lidera koji će očito u narednom periodu biti ti koji će ispunjavati želje etnonacionalista u Bosni i Hercegovini i sami danas kažu da trebamo prije svega uvažavati i pružiti sigurnost i Dodiku i Čoviću da neće kolektivna u navodnim znacima prava biti ni na koji način oštećena. A što znači da hoće individualna, da hoće ona prava koja svaki građanin i svaki stanovnik bilo koje razvijenoj demokratskoj državi smatra normalnim i uobičajenim. Da, profesore, dijelite li vi ovo mišljenje, pošto evo danas je Dragan Čović kazao ništa nam nije poklonjeno, mi smo sve ovo zaslužili. Milorad Dodik je opet kazao, poručujem svima da se ne igraju, ukoliko se bilo šta nametne, možete zaboraviti na evropski put. Kako će zemlje članice Evropske unije u budućnosti djelovati prema ovakvim istupima naših političara? Pa ja sam poznat kao neko ko je veoma, što kažu, euroskeptičan. Ja sam čak i javno rekao da bi bilo dobro da se prisjetimo šta je ikada Evropska unija učinila u korist Bosne i Hercegovine, onakvu kakvu bi većina njenih građana vjerovatno željela, a to je jedna funkcionalna država. Mi znamo da još od 1992. kada je tadašnja Evropska zajednica prvi put unijela ideju etničke podjele, jer to nije domaća ideja, to je ideja koja je uvezena od strane Evropske zajednice na tadašnjoj Lisabonskoj konferenciji. Nebitno sad je li predsjedavao Cutillero ili Lord Carrington i tako dalje. Bitno je da se Evropska unija kasnije nikada nije distancirala od tih ideja i da je do dana današnjeg ostala vjerna tom pogledu da zapravo trebaju kolektiviteti da upravljaju svojim teritorijama i da imaju de facto suverenitet na tim teritorijama, a da tim kolektivitetima opet upravljaju nekakve plemenske poglavice tipa Čovića ili Dodika ili nekog drugog.
Uglavnom, riječ je o tome da Evropska unija nikada nije slijedila nikakvu drugu politiku nego politiku etničke podjele Bosne i Hercegovine. E sad, kakav je ovo potez? Ja bih ovo nazvao danajskim darom. Neka mi ne zamjere svi oni koji su oduševljeni jučer bili i danas su još uvijek oduševljeni, ali ja sam se odmah pitao šta se iza toga krije. Jer ako 30 i nešto godina Evropska zajednica, a zatim Evropska unija vuku poteze u jednom smjeru, neće odjedanput se zaokrenuti za 180 stepeni. Iako nas uvjeravaju da nikad nije bolja bila situacija u Bosni i Hercegovini, a ona nikad nije bila gora, gora je nego 92. u smislu funkcioniranja institucija i tako dalje. Da je za godinu učinjeno što nije za 10. Šta vi mislite? Mislim, ako neko može takvu laž da plasira, neka mu bude i na čast, ali eto, to je slika Evropske unije. Oni, dakle, mogu i to da kažu i da ostanu živi, što se kod nas kaže. Ali šta se iza toga krije, pitanje? Evo, danas smo dobili odgovor. Vijeće ministara je dobilo nacrt za novi izborni zakon koji je sasvim u skladu sa željama HDZ-a. To je, dakle, zamjena. Mi smo dobili, jeli, obećanje o nekakvom maglovitom prijemu u budućnosti. Za uzvrat ćemo mi sasvim sigurno usvojiti taj izborni zakon. Mislite li da ćemo pristati na to, da nemamo drugog izbora? Pa da vam kažem, očigledno da se to nalazi kao deal između naših vladajućih slojeva, odnosno struktura i onih evropskih. Očigledno da je zapravo ovo trebalo da podigne cijenu prije svega trojici, a zatim jeli da malo uljepša sliku i Dodika i Čovića, kako bi se onda mogla dalje nastaviti politika koja će biti još više u skladu sa idejom etničke podjele, jer ono što je napravio Schmidt svojevremeno sa izmjenama Ustava, gdje je uveo de facto sistem apartheida, gdje je jedan glas u Hercegovini vrijedi kao 10 glasova u Sarajevu, kada se tome doda ova izmjena izbornog zakona koja je vezana za predsjedništvo, to izravno vodi u restauriranje nekadašnje Hrvatske republike i Herceg Bosne, odnosno jednu de facto suverenu teritoriju pod kontrolom HDZ-a. Dakle, ja mislim da se Evropska unija tu samo poigrala sa svima nama i stvorila jedan, jednu maglu koja treba da nas zavara, da mi ne vidimo šta se zapravo iza toga svega događa. Da, koliko je zaista opasan ovaj predlog HDZ-a ovakvu kako ga Dragan Čović zagovara? Pa znate, Zlatko je s pravom zaista ukazao upravo na ovu činjenicu iz razloga što nije samo riječ, naravno, o ispunjavanju želja Dragana Čovića sa ovim da je maltene na dan objavljivanja da smo otvoreni pregovori, da je istovremeno plasiran i ovaj prijedlog izbornog zakona principima koji su predstavljaju legitimno predstavljanje takozvano, a koje naravno nigdje u svijetu ne postoje. Nego istovremeno imamo i drugi prijedlog koji je također u toku i koji govori o ispunjavanju želja Miloradu Dodiku, a to je zakon o sudovima, odnosno sudu. I njegova sudbina ista kao sudbina izbornog zakona. Očito da je jedno i drugo bio uslov kako bi oni na neki način učinili minimalno da bi se uopšte otvorili ovi pregovori. Došlo je do toga da se jednostavno naša javnost ostavi u nekom polumraku, da ne shvati o čemu se praktično radi. Politika nije ono što se govori, politika je ono što se čini. A čini se da je donesen ovaj prijedlog zakona, izbornog zakona, ali isto tako na stolu i dalje stoji prijedlog zakona o sudstvu, gdje je ključna tačka nije da li će biti sud ovdje ili ondje, nego ključna tačka jeste što se oduzme i nadležnosti suda da djeluje u cjelini državne strukture. I to je dio onih 14 uslova, zapravo. Da. Taj zakon. Ali ovdje očito da je to drugo onaj što je, mislim, u ovome trenutku jako važno. Vi mogli ste primijetiti da se ovdje također u vokabularu dolazi do zamjene teza kada se kaže da mi moramo ispuniti onih 8, činim se, uslova iz 2022. godine, iz decembra 2022. godine.
A u stvari se ne radi ni o kakvim prioritetima koji su tad utvrđeni, nego se radi jednostavno o izvještaju Evropskog vijeća u kojoj ima 130 strana, u kojoj je podijeljeno na 6 klastera koje treba ispuniti, koje je trebalo do sad ispuniti da bismo dobili ulaznicu u Evropsku uniju, a to podrazumijeva istovremeno preko 140 različitih zakona koje je potrebno donijeti. Drugim riječima, ovaj prijeki put, ova priječica, očito nije u interesu transformacije Bosne i Hercegovine u modernu demokratsku državu, nego je očito interes i neke druge vrste koje su upravo ono što je na početku rečeno geopolitički. Dakle, drugim, hoću da kažem da moramo ovdje sada biti suočeni sa činjenicama da tek sa otvaranjem ovog pristupnih pregovora rečeno je da moramo ispuniti ono što je 2022. godine naloženo. A naloženo je 6 klastera u okviru otprilike 140 zakona koje je trebalo donijeti. Drugim riječima, mi ćemo tek možda za, možda eto kad idealno radili, tek za 5 godina moći ispuniti to da bi uopšte došli u poziciju da se prihvati da se otvaraju stvarni pregovori, pregovarački proces ili, kako oni kažu, pregovarački okvir za Evropsku uniju. Drugi, dakle, ni u kom slučaju nije razlog, niti je trenutak za neku preveliku euforiju ukoliko se suočimo s ovim realpolitičkim činjenicama i onim što one sadrže, nego je trenutak prije svega da se koncentriše svo znanje i sva pamet kako bi se došlo do racionalnih rješenja koje će značiti da Bosna i Hercegovina neće ostati zarobljena država i uništeno društvo. A ovo što čini se sa zakonom o sudovima i što se čini sa prijedlogom za izmjena izbornog zakona jeste upravo da ostanemo u poziciji vječnog zarobljenika prema Hrvatskoj i prema Srbiji. Na kraju, htio bih da pomenem još jednu važnu činjenicu. Da li ste primijetili da li je iko od ovih evropskih zvaničnika, da li je neko pomenuo eventualno onaj takozvani screening koji treba proći svaka zemlja prije nego što uđe u Evropsku uniju, a to znači da se skenira kompletno njeno biće, da ne objašnjavam sve detalje, državno društveno biće, kako bi onda samjerila i vidjela da li odgovara evropskim standardima ili ne. Očito da je Republika Hrvatska na čelu sa Plenkovićem učinila sve da se ovaj pojam screeninga izbaci, a ne upotrebi u ovom završnom dokumentu koji smo vidjeli juče, koji je plasiran iz Brisela. Da, evo kada spominjemo i Hrvatsku, predsjednik Hrvatske je kazao da će ovi pregovori Bosni i Hercegovini i Evropske unije trajati 500 godina. Pomažu li nam susjedi ili pak ne? Susjedi nam naravno ne pomažu. Oni vode vrlo neprijateljsku politiku tokom svih ovih godina i ovo njihovo navodno zalaganje za naš prijem u Evropsku uniju je zapravo zalaganje za prijem u nekakvom smanjenom kapacitetu, najblaže rečeno, odnosno ne kao država koja zaista može funkcionirati kao suverena država, nego kao poluraspadnuta država koja se može vrlo lako rascijepiti i jedan njen dio se pripojiti Hrvatskoj, drugi se pripojiti Srbiji. Mi smo već veoma blizu te tačke. Sad da nas neko prima prije nego što ojačamo suverenitet države i kada vidimo sve te uslove koji su navedeni barem javno, dakle, ja neću ulaziti u nekakve izvještaje koji su stručnog tipa, koji možda i postoje, ali ono što je rečeno u javnosti zapravo svodi se na to da se još smanjuju kapaciteti same države tako što će se recimo raditi na zakonu o sudovima gdje bi se izbacile strane suzije, ne toliko u skladu sa Dodikovim željama. To je sasvim sada sporedna stvar, nego prije svega protiv samog Daytona. Nisu te sudije tek tako tu kao što nije ni visoki predstavnik. Kod nas je najnormalnije priča da neko može maknuti visokog predstavnika. Pa da, nedavno Dodik kaže ili da može strane sudije da makne. Pa ne može, oni su dio Daytona. Da. Ako ćemo to raditi, onda se čitav Dayton mora revidirati. Upozorava drugi da ne krše pravila. A onda se sve opcije otvaraju.
Ukoliko uđemo u reviziju Daytona, onda zašto ne bismo razgovarali o tome da se ukine i Republika Srpska i da se ukine federacija i da imamo centraliziranu državu, zašto se ne bi razgovaralo o tome da imamo sasvim drugačiji ustav koji neće biti zasnivan na etničkim identitetima, etničkim podjelama, a nada sve ne na etničkim teritorijama. Jer ja ću upozoriti, ovdje su živjele etničke zajednice i prije rata 92. pa su živjele u miru. Da. Počelo se ratovati onog momenta kad je Evropska unija, odnosno Evropska zajednica, unijela ideju da te zajednice trebaju dobiti svoje teritorije. I rat je poslužio samo kao sredstvo da se te teritorije zaista i zaokruže. I rat je manje više vođen, to će znati vojnici, prema mapama koje su u Lisabonu dogovorene kako da se država podijeli, pa su onda vojske zaposjedale uglavnom teritorije koje su prema Lisabonu dodijeljene jednoj, drugoj, trećoj etničkoj zajednici. Prema tome, mi se nalazimo u jednoj situaciji kada prvo sve te ideje moramo nadvladati, odnosno moramo njihove generatore izbaciti iz ove čitave igre, pa makar to bila i Evropska unija. Po meni je mnogo važnije da ova država opstane i da njeni građani žive u miru nego da mi uđemo sad u nekakvu Evropsku uniju, a da se nakon toga raspadnemo zbog toga što nismo sposobni funkcionirati ni na koji način. Američka ambasada je pozdravila ovo zeleno svjetlo koje je Bosna i Hercegovina dobila od Evropske unije i Evropska unija kaže da smo napravili puno posla, da su zadovoljni Bosnom i Hercegovinom. Međutim, američki obavještani podaci upozoravaju na Dodikove akcije i kažu kako bi to moglo dovesti do nasilnih sukoba u praksi. Dakle, situacija malo drugačija. Kako gledate na ovo različito viđenje SAD-a i Evropske unije o stanju u Bosni i Hercegovini? Pa pazite, ta je suprotnost postojala od samog početka. Ona se smanjila jedino u vrijeme Bidenove administracije, ali Sjedinjene države su stajale uvijek na pozicijama da se vanjske granice Bosne i Hercegovine ne smiju dirati. Evropska unija, koju je ponajviše, moram reći, inspirirala Velika Britanija dok je još bila članica, a zatim podržavala Francuska u velikoj mjeri, ali kao što rekoh, ona se nikada od te ideje nije distancirala. Oni su tu ideju o etničkoj podjeli zagovarali dosljedno već više od 30 godina. Dakle, od 1991. i 1992. ta ideja je u opticaju. Sjedinjene države nikada nisu tu ideju zvanično zastupale. Mi smo samo imali slučaj da u posljednje 2 do 3 godine neki ljudi u američkoj diplomaciji su djelovali malo u neskladu sa njihovim ranijim politikama. Zašto je to tako, ja ne bih nagađao. To je posao za State Department da se sa takvim neposlušnicima, tako da kažem, obračunaju kako će oni to uraditi. To je zaista njihova interna stvar. Ali imali smo nedavno gostovanje Jima O'Briena, koji je trenutno najznačajniji čovjek u State Departmentu za ovaj dio svijeta, znači za Evropu i Euroaziju. Drugi po rangu iza samog Blinkena, a vjerovatno u operativnom smislu još i važniji od samog Blinkena, koji je upozorio da ovo što se radilo u zadnje 2 godine ovdje, to nije u skladu sa američkom ranijom politikom i da će se to morati mijenjati. Ja se mogu samo nadati da će te snage koje predvodi O'Brien prevladati unutar State Departmenta, a ne one snage koje su povele američku politiku u zadnje 2 do 3 godine u Bosni i Hercegovini u jednom vrlo problematičnom pravcu, da pristaju na sve jednako kao i Evropska unija, što vodi u pravcu dezintegracije Bosne i Hercegovine. Da, gospodine Kulenoviću, mnogo je posla pred nama, mnogo i onih zakona koji treba da se usaglase, da se usvoje i da se sve strane zadovolje. Hoće li to biti realno, hoće li biti moguće generalno, kako vidite u narednom periodu funkcionisanje državne koalicije? Pa, državna koalicija, sada mislim prije svega na ovaj dio te koalicije koji se zove Trojka,
Dakle, državna koalicija očito da ne može funkcionisati ako doista želi stvarati perspektive za stabilnu i sigurnu Bosnu i Hercegovinu u budućnosti. Ne može očito funkcionirati u uslovima kada se istovremeno od strane Dodika govori, evo i u čestici, ovo je sad rekao, da, super je ovaj što smo primljeni u Evropsku uniju, to je zahvaljujući meni, to je s njemu, ali dodao još ono što je naročito indikativno, a to je to će omogućiti da konačno mi Srbi ne živimo odvojeni jedni drugima i tako dalje. Pritom nije rekao, ali večeras već ponovio, da uskoro slijedi Svesrpski sabor, Vaskršnji Svesrpski sabor, gdje uvijek je bilo donošenje nekih odluka koje u krajnjem slučaju su uvijek bile, ipak mora se priznati, bile uvijek na ivici skandala, da kažem blagu riječ, ili da kažem ratnih opcija, da kažem onu grubu, ispravnu riječ koja doista to o tome to govori. Dakle, stvar je ovdje sada zaista u najdobronamjernijem smislu, mislim, govorim zaista o trojici. Trojka, ako misli nastaviti sa politikom ustupaka na račun demokratskih prava, građanskih prava, prava svakog čovjeka, pojedinca, ravnopravnost svake osobe u ovoj državi, ako misli praviti takvu vrstu ustupaka, ja mislim da prvo, ponajmanje je važno da li će opstati na vlasti na narednim izborima ili neće, nego je najvažnije u stvari da ne naprave takve poteze i takve ustupke koje će nas blokirati, da zauvijek ostanemo u poziciji taoca Beograda i Zagreba, u poziciji nesuverene države ili države koja je prenijela suverenitet na susjedne države, u najmanju ruku, ako ne i ovo što je Zlatko govorio, jedne iznenadne podjele u drugim i drugačijim historijskim okolnostima, drugačijim geostrateškim okolnostima. Dakle, ja mislim da zaista u najdobronamjernijem smislu mislim reći da trojka mora također da napravi povučenu ručnu kočnicu, da razmisli doista da li pod uticajem, sada ne govorim ne samo domaćih aktera politički, nego inostranih pružanja mrkvi za njihov opstanak na vlasti, ne napravi takve ustupke koje će u konačnici značiti zaista kraj za ovu državu. Da. Ako odustanu od osnovne ideje na koje su izabrani, oni su, kao što znamo, većina tih članova trojke su izabrani na građanskoj opciji. Ako one odustanu, a vidi se da odustaju, ako sad uvažavaju da treba činiti ustupke kolektivnim pravima, da se ne bi naljutio Dodik i Čović, onda šta to znači? To znači da su prevarili svoje sobstvene birače, ali ne samo što su prevarili svoje sobstvene birače, nego su zaustavili čitav put zbog čega je žudnja prema Evropi, prema modernoj Evropi bila sastavni dio biće Bosne i Hercegovine, rekao bi, čitavog 20. stoljeća, pa evo, nastavlja se i 21. stoljeću. Spominjete birače. Gospodine Kulenoviću, imamo još 40 sekundi za odgovor. Voljela bih, profesore, da mi samo kratko prokomentarišete, evo kako spomenu gospodin Kulenović, birače. Da li mislite da pojedini lideri, jer mogli smo čuti od njih, kažu, bliži se 2030. godina, kada ćemo biti punopravno članstvo u Europskoj uniji. Da li se sa to pitanje koristi u predizborne svrhe? Ma joj, to je zaista komplicirano pitanje. Mislim da je ova ekipa koja se zove Trojkom zaista došla na vlast sa mandatom da ovu zemlju podijeli u što kraćem roku i da jednostavno uzme para i pobjegne. Dakle, ne da vlada. Njih ne zanimaju izbori, tako da mislim da je riječ o tome da oni zaista imaju neku vrstu dogovora sa vanjskim faktorima da to što prije odrade i da se sklone. To je otprilike ono što ja mislim vezano za njih. Teško mi je reći bilo šta drugo. Gospodo, hvala vam mnogo na ovom razgovoru. Hvala što ste bili dio emisije Vijesti u 7 i 7+. Hvala vam. Hvala i vam. Poštovani gledalci, hvala i vama na pažnji. Ostanite i dalje uz program HR televizije. Do gledanja.